imali smo neke padavine posle rasađivanja paprike i imali smo sporadičnu pojavu bakteriozne plamenjače. Galenika fitofarmacije i njen stručni tim za suzbijanje bakteriozne plamenjače preporučuju preparat Galoksid. Galoksid koji se primjenjuje u dozi od 1,5 do 1,8 kg po hektaru. Ono na što proizvođači treba da obrate pažnju u narednom periodu, jako bitno, očekuje se pojava insekata i očekuje se pojava crne pegavosti, odnosno Alternaria solani na paprici. Kada su insekti u pitanju, glavni problem predstavljaće sigurno pojave biljnih vašiju, tripsa i grinja. Dakle, u narednom periodu što pre, Galenika fitofarmacije, njen stručni tim, preporučuju da se uradi sledeći tretman. Za suzbijanje crne pegavosti Alternaria solani, preparat Sekvenca pola litra po hektaru, za suzbijanje biljnih vašiju, preparati Talent 140 g po hektaru i Tonus 0,4 kg po hektaru i za smanjenje stresnih uslova usled vremenskih razlika u temperaturi, preparat Active Gold